Ekipa BN televizije udaljena je iz zgrade gradske uprave Prijedor nakon što je došla da snimi posebnu sjednicu lokalne skupštine uz obrazloženje privatnog obezbjeđenja da ga ekipa naše televizije nervira. Medijima koji su došli da proprate skupštinsko zasjedanje zabranjen je ulazak u skupštinsku salu, dok je novinarska ekipa BN televizije uz asistenciju privatnog obezbjeđenja fizički izbačena iz zgrade gradske uprave. Zovu policiju. Imam radni nalog, ajde. Zovite policiju. U zgradi gradske uprave Prijedor, iako je prethodnih dana gromoglasno najavljivana, održana je posebna sjednica zatvorena za javnost. Sjenu na ovu posebnu sjednicu bacio je današnji incident u holu gradske uprave kada su lokalne vlasti unajmile privatno obezbjeđenje kako bi novinarsku ekipu BN televizije spriječili da objektivno informiše javnost. Predsjednik Skupštine grada Igor Kneginjić kaže da su sjednicu morali zatvoriti za javnost kako bi se smirila cijela situacija, dok kako ističe nije upoznat o incidentu u holu gradske uprave. To nisam znao, to ću da provešemo postupak protiv lica koji su fizički, koji su... Glavni imam iz Kozarca Amir Mahić u obraćanju vjernicima 27. januara ove godine uputio je uvredljive poruke i upotrijebio jezik mržnje prema pravoslavnom narodu. Jedan je od zaključaka današnje posebne sjednice Skupštine grada Prijedora. Zbog toga su odbornici lokalnog parlamenta najoštrije osudili istup imama Mahića.